Druga faza investicija koja su predviđeni planom grada i planom našeg preduzeća za ovu godinu je uveliko u toku i dok se radi u Jastrebačkoj ulici, u ulici Vojvode Mišića, u Partizanskoj ulici, u naselju Gnjilan, dok se radi sanacija pešačke pasarele, mislim da je pravi trenutak da najavimo i treću fazu investicija, odnosno treću grupu investicija koja će se realizovati praktično do samog kraja građevinske sezone. Za tu treću fazu, odnosno treću grupu investicija, javne nabavke uglavnom sprovodi naše preduzeće u ime i za račun grada Pirota i te nabavke su negde pri kraju, negde su u toku. Uglavnom ono što sledi iz te treće završne faze investicija, najpre bih najavio rekonstrukcija ulice u Poljskoj Režani, dakle radit će se od centra sela do magistralnog puta, tamo je vodovod završio sanaciju, odnosno zamenu svoje vodovodne mreže, nabavka je sprovedena i praktično radovi kreću maltene od danas. Na toj lokaciji drumovi firma je izvođač radova, a vrednost radova je negde oko 10 miliona i 200 hiljada dinara bez PDV-a. Nakon toga radit će se ulica Živoja Nikolića Brke u Novom Tigrovom naselju. Tamo je vodovod u toku, dakle sa svojim radovima oko zamene vodovodne mreže. Izvođač je takođe, dakle nabavka je završena, izvođač su takođe drumovi AD, a vrednost radova je oko 3,6 miliona dinara bez PDV-a. Dakle, procedura je završena, čeka se da vodovod završi svoj radovi, da se izvođač uvede u posao i da ti radovi krenu. Pored toga, radit će se zamena trotoara u ulici Knjaza Miloša, od dakle, ulice Srpskih Vladara pa do Save Kovačića, radit će se desna strana trotoara. Takođe, tamo je nabavka završena, izvođač koji je dobio posao na ovoj nabavci je firma Behaton Art 010 iz Pirota, a vrednost ovih radova je oko 2,7 miliona dinara bez PDV-a. Pored ove tri ulice, u planu je, to smo takođe više puta najavljivali, i uređenje Prvomajske ulice u naselju Barije. Takođe, i u toj ulici vodovod treba da krene sa zamenom vodovodne mreže. Paralelno sa tim, sprovodi se postupak nabavke za izvođenje, odnosno za rekonstrukciju ulice. Dodelu ugovora je trenutno u toku, najpogodniju ponudu je dao takođe firma Drumovi, a vrednost ovih radova, odnosno izvinjavam se, firma Trace, a vrednost ovih radova je oko nešto više od 6 miliona dinara bez PDV-a. Pored svega ovoga radit će se i zamena autobuskih stajališta, nekih 13 autobuskih stajališta u širem i užem gradskom jezgru, po dakle, specifikaciji i projektu koji je rađen prošle godine, dakle u potpunosti će biti zamenjena autobuska stajališta, kažemo 13 lokacija, a u planu je i rekonstrukcija ulice Ruzmarin u naselju Radin Do i rekonstrukcija ulice 7. juli u ovoj Tijebari. Za te dve investicije vrednost radova je 20, odnosno 16,5 miliona dinara iz budžeta, dakle je toliko para izdvojeno. Javna nabavka je trenutno u toku i nakon sprovođenja procedure javne nabavke procenit ćemo sa dakle, gradskom upravom, u zavisnosti kažemo od završetka nabavke i od rokova koji budu dati, da li će se ti radovi izvršiti u ovoj godini ili će samo posao biti ugovoren, a radovi će se preneti za izvršenje početkom naredne godine iz praktičnih razloga, s obzirom da su obe ulice prilično frekventne i bitne, nije pogodno da radovi započnu pa da se onda ostatak radova dakle, radi naredne godine. Procenit ćemo, dakle, u zavisnosti od situacije rokova, donećemo najbolju odluku. Dakle, to je otprilike ono što nas čeka do kraja građevinske sezone.